Ministar vanjskih poslova Turske Ahmed Davutoğlu u posjeti je Bosni i Hercegovini. Tokom razgovora sa najvišim predstavnicima ove zemlje, turski ministar je ponovio nespornu podršku Turske Bosni i Hercegovini u procesu euroatlantskih integracija. Za Al Jazeera Davutoğlu je govorio o tursko-bugarskoj inicijativi za ulazak Bosne i Hercegovine u MAP, odnosno akcioni plan za članstvo u NATO. Mnogo je optimističniji pristup u Bosni i Hercegovini nakon kompromisa i formiranja nove vlade. Ovaj optimizam treba ojačati procesom integracije u Evropsku uniju i NATO, jer sigurnost, stabilnost i prosperitet države idu zajedno, ruku pod ruku. Ako je atmosfera sigurna, više će stranih investitora doći, bit će više ekonomskog razvoja. U ovom slučaju članstvo u NATO pružit će sigurnost svim ljudima u Bosni i Hercegovini, svih etničkih pripadnosti. U naredne 2-3 godine Crna Gora će biti članica, kao i Makedonija. Sve zemlje regije će biti članice. Ne želimo da Bosna i Hercegovina ostane izvan. Nadamo se da u budućnosti Srbija može početi sa MAP-om. Naša vizija za regiju jeste da imamo novu sigurnu okolinu gdje može biti uspostavljen ekonomski razvoj. To je razlog zašto se trudimo da pomognemo u ovom procesu.